Svjetsko prvenstvo u fudbalu donijelo je mnogo emocija, velikih utakmica, iznenađenja i trenutaka koji će se dugo pamtiti. U našoj emisiji donosimo osvrt na najvažnije detalje mundijala, od igre najboljih reprezentacija svijeta, ključnih poteza i taktičkih odluka od priče koje su obilježile turnir. Naš gost ovog jutra, kolega Aleksandar Sekulović, sportski novinar. Dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovaj studio jako izgleda mnogo ljepše nego kad sam recimo ja u njemu. Da, nadam se da ćeš uživati jednako kao kada si u svojoj emisiji. Evo, 7 dana, odnosno nešto manje od 7 dana, 6 ili tako, prošlo od posljednje utakmice, od pobjede Španije. Međutim, još mnogo priča, mnogo emocija, mnogo svega vezano za svjetsko prvenstvo i dalje je aktuelno. Prosto teško će se vjerovatno i sleći te emocije zbog nekoliko priča. Ali evo, kako ti vidiš sve ove dane, svu atmosferu nakon završenog kupa? Pa ovo je svjetsko prvenstvo koje je oborilo mnoge rekorde. Naravno, slično se desilo i 1994. u Americi kada je prvi put organizovano, jer jednostavno Amerika ima taj biznis osjećaj, da ga tako nazovem, koji uvijek pomjera granice. Vidjeli smo i to finale sa 27 minuta poluvremenom gdje smo vidjeli te najveće zvijezde muzičke scene, gdje smo vidjeli jedan performans koji onako jednostavno Amerika vam ne dozvoljava da to bude samo sport. Nije to samo riječ o fudbalu, to je NBA lige, to je NFL, to je čak i bejsbol koji mi Evropljani ne razumijemo i ne volimo, jer ta bejsbol utakmica zna bude jako dosadna nekada kada je loša. Ali kažem, taj njihov osjećaj, taj marketinški, ekonomski vibe koji oni daju svemu, jednostavno to izgleda nevjerovatno i njima je i cilj da produže, zato su ove, da ih nazovemo četvrtine, to je Maradona rekao, vidjet ćete Amerikanci u jednom momentu od fudbala napraviti sport sa 4/4 kakva je košarka, ne bi li se marketinški, da kažem, još više fudbal razviju, to su i uradili taj hydration break ili pauza da onako fudbaleri popiju malo vode. Pretvorilo su to da 3 minuta gledamo reklame, što prvi put gledamo u fudbalu u toku utakmice, jednostavno to je bilo nešto sveto, Evropa to neće uvesti. Ne želi ga, bez obzira na vrućine, bez obzira na sve, taj obavezan hydration break. Mada već vidim po Engleskoj gdje onako tradicija na tom najvećem nivou se poštuje, oni razmišljaju naravno marketinški kako bi još više prodali ta TV prava, klubovi zaradili, jednostavno navijači se bune. Da. Vidjeli smo da na svakoj toj pauzi imamo zvižduke na samom prvenstvu, jednostavno fudbal nije kao ostali sportovi, mora da se igra u kontinuitetu. Dalje, broj gledalaca, broj ekipa, prvenstvo je sa 32 tima povećano na 48. Sada se traži i to povećanje na 64 čak time i Evrope također protiv toga. Mada iskreno mislim da format od 48 timova nije dobar za fudbal. Vidjeli smo ponovo 2 ili 3 puta da onako ekipe taktiziraju, da recimo neriješen rezultat odgovara obje ekipe, pa to bude, da ne kažem namješten meč, ali već dogovoren da se odigra na taj neriješen rezultat. To je ono što pomalo ubija fudbal. I naravno u sve te pozitivne rekorde imali smo Mesija, njegov oproštaj, jednostavno najveći igrač svih vremena. Ko ne voli Mesija, taj ne voli fudbal, ja to tako mogu da kažem. Kylian Mbappe oboreni svi mogući rekordi u tom nekom golgeterskom skoru, jednostavno 10 golova na šampionatu. Izbio je na prvo mjesto liste streljaca svih vremena u istoriji fudbala. Prvi igrač koji uspio 2 puta na 2 uzastopna šampionata da bude prvi strelac, to se također dešava prvi put u istoriji. Onda ako mu tu dodamo da je on i prvi strelac Lige šampiona i prvi strelac španskog prvenstva, dolazimo sigurno do igrača za zlatnu loptu koja može da mu izmakne, jer je to jedna nagrada koja već u posljednje vrijeme onako ne dobio je najbolji i sve više gubi na značaju zbog tih činjenica, jer jednostavno Kylian Mbappe ove godine zbog svih ovih rezultata i morao da bude najbolji igrač na svijetu. Eto, samo malo da se vratimo na samo finale. Španija pobjedila, međutim, teorije zavjere ne prestaju i ne posustaju ovih dana. Navijači i ljubitelji, naravno, i fanovi argentinskog tima kaže da
postoji mogućnost da je zapravo cijelo finale bilo namješteno i da čak postoji neki gol koji se desi od strane Argentine, ali koji izgleda kao da to nije i nije uopšte uvažen. Naročito na društvenim mrežama se takve priče su dominantne ovih dana. Vjerujemo da si svaki detalj analizirao upravo te posljednje utakmice i imaš svoje mišljenje. Imam oko sebe takvih fanova Argentine da jednostavno kada oni gledaju utakmicu Mesija, vi mislite da im tamo igraju roditelji, braće, sestre i tako neki ljudi iz bližeg okruženja. Jednostavno, ta priča da je Argentina morala da izgubi šampionat ne stoji. To je nešto što jednostavno ne da ne može da bude tačno, već se graniči sa ludilom kogod tako nešto može da pomisli. Gledao sam te klipove koji onako nemaju veze ni sa fudbalom, ni sa realnošću. Prvo, ne postoji taj igrač, a kamoli Messi najveći na svijetu da bi izašao na teren da izgubi utakmicu. Argentinski fanovi naravno pravdaju tu igru Argentine koja je bila, svi su složni u jednom, da nikada jedna ekipa u finalu, naročito aktualni šampion svijeta, nije tako nadigran. 0 šuteva u 90 minuta je nešto što se dešava samo 3. put u istoriji svjetskih prvenstva. 2 puta je to uradila Kostarika, koja je tada u tim vremenima primala čak po, 5, 6, možda i 10 golova. Ne znam sad te rezultate njihove svjetskih prvenstva, jer je Kostarika negdje nebitna ekipa u tom nekom kompletnom fudbalskom životu. Ali eto, možemo i to da pogledamo. Ali se to nikada nije desilo Argentini, ali se to nikada nije desilo svjetskom šampionu, ali se to nikada nije desilo ekipi koji igra finale. Jednostavno, Španija je demonstrirala najbolji fudbal na svijetu, možda svih vremena. Španija je demonstrirala da vi možete i bez tog klasičnog nekog centarfora da igrate sa tom lažnom devetkom. Međutim, vidjeli smo da je taj gol postigao Ferran Torres, čovjek koji je izraziti napadač, pa je to možda ona stvar koja je falila recimo Španiji, da sve ove ekipe prime malo više golova nego što su primale od Španije. Vidjeli smo da je ta ekipa primila svega 1 gol na čitavom šampionatu. To mogu reći slučajen. Da se moglo desiti da to prvi put u istoriji fudbala bude osvajač svjetskog prvenstva bez primljenog gola. Španija je demonstrirala da tu njihovu igru iz Barcelone, koju nazivaju tika-taka, mnogi ne razumiju zapravo šta je to. To je ta neka igra kratkih pasova kada lopta ide ka naprijed, kada idu ka golu protivnu. Međutim, ono što je mnogo bitnije za igru Španije, za njihov rezultat je taj gegenpress, šta oni rade po izgubljenoj lopti. To je jedan totalni pressing na svakom dijelu terena gdje oni pokušaju za 3 sekunde da vrate izgubljenu loptu, ako je ne vrate za 5, prave prekršaj, tako prekide akciju protivnika i onda vi jednostavno gledate jednu ekipu koja melje protivnika, uživate jednostavno u fudbalu. Španski selektor De La Fuente apostrofirao nakon osvajanja te titule, znači jedan moment kada je riječ o Laminu Jamalu. Zahvalio mu se selektor na to što je zaboravio na svoju igru da bi se podredio ekipi. I onda je rekao da Lamin Jamal možda nije prikazao igre kakve su se očekivale od njega u smislu prošlog prvenstva Evrope, gdje je zaista sa 16 godina napunio na prvenstvu 17 bio tada već viđen kao najbolji igrač planete, već se podredio kolektivno i rekao da će to nešto što je on odigrao na ovom prvenstvu i na čemu mu zahvaljuje što je podredio sebi ekipi, njemu biti korisno u narednom periodu, da će njega biti sigurno najbolji igrač na svijetu. Tako da o igri Španije superlativu, jednostavno ekipa protiv koje jednostavno ne možete da igrate. Evo, pokušavaju sve ekipe na svijetu iz duže vrijeme da adaptiraju svoju igru na igru Španije kako bi nešto postigli. Vidjeli smo da ti niski blokovi, čak 2 bloka Argentinaca gdje ima tam malo izdvojenog Messi Alvareza na čak 30 metara gdje u pojedinim momentima vidite Messi koji jednostavno na terenu igra u ulozi odbrvenog igrača, čini taj triumf. Ja sam se začudio onako toj formaciji koja je zašla bez Lautara Martineza. To je nešto što je bitno pomenuti kada su u pitanju teorije zavere ili šta se dešavalo iza zatvorenih vrata u Argentini, jer imamo gdje Messi traže svojih saigrača na izlazu u slačionice da jednostavno oni zaborave na to što se desilo u slačionici, da ne misle o tome. Ono što sam ja imao informaciju i prije samog prvenstva je to da jednostavno Lautaro Martinez neće dobijati šansu. On kao jedan od najboljih napadača na svijetu, čovjek bez koga se Inter ne može zamisliti, koji prošlo na šampionatu bio
jedan od najboljih koji na ovom šampionatu za 68 minuta igra je postigao 2 gola, imao asistenciju za 2 bitne pobjede, između ostalog i ta najbitnija u polufinalu protiv Engleza. Izostavljen na klupi, tu je došlo do optužbi, kako se navodi, pojedini medije dobro obavješteni, i svađe između trenera Scalonija i Mesije sa jedne strane, Lautara Martineza sa druge. Lautaro očekivao da počne finale. Jednostavno nije ga moguće početi jer u toj situaciji Messi ne igra u napadu. To klasično špica što je njegova uloga bila na čitavom šampionatu gdje, eto, možemo reći, možda malo jurio te rekorde i Španije. Argentina možda onako igrom gurala Mesija ka tim rekordima. U tom slučaju Messi bi morao da igra ili krilnog napadača, što je negdje bila i njegova primarna malo pozicija u Barceloni na početku kada je krenuo da ulazi u sredinu, zbog trošenja, zbog njegovih godina, zbog načina na koji igra i trčanja, jer Messi je procentualno na ovom šampionatu pretrčao najmanje možda u istoriji fudbala. Dešavalo se na mečevima da ima 300 metara aktivnog sprinta, to je jedan fudbaler. Međutim, kažem još jednom, njegove godine, njegova klasa to iziskuju da bude na terenu, ali mislim da je zbog njega izostavljeno Lautaro Martinez jer je Messi morao da igra povučenije, što njemu u ovom momentu nije odgovaralo, jer igranje iza špice ili krilno iziskuje mnogo trčanja, mnogo zalaganja, mnogo borbe. Možda on nije mogu u tom momentu da ispuni te zahtjeve treneri, zato je izostavljeno Lautaro Martinez, ali svjesni smo da kada Argentina igra tako sa 2 klasična špice kao što su Alvarez i Lautaro Martinez, Messi bude taj treći pomoćnik koji će asistirati kao što je 2 puta uradio protiv Engleske, da Argentina je bila mnogo ubitija. To je samo pitanje koliko je Messi minuta na terenu mogao da igra na tom nivou, na tim pozicijama. I zato je Lautaro Martinez bio ljut, izostavljen, nije ni ulazio čak iako je bio potreban kod 1-0. Jednostavno, Argentina kada igra u toj formaciji napadač koji ona melje, nije mogla da se odbrani Engleska kada je Argentina zaigrala posljednjih 15 minuta. Vidjeli smo da je Španiji visio gol sa igrače manje za njih posljednjih 5 minuta na meču, da je moglo doći do izjednačenja. Jednostavno mislim da je Scaloni, bez obzira na veliki rezultat plasman u finalu, oni su aktualni svjetski šampioni, mislim da je to u taktičkom smislu podbacio naročito protiv Španije, što je i Španija demonstrirala, i da je Argentina mnogo više u finalu sa nekom drugom taktikom i drugim načinom igre. Zbog čega misliš da se Scaloni upravo pridržavao te nove taktike koja nije viđena do tada na svjetskom? Nekako kao što je to Portugal uradio sa Ronaldom. U te dvije ekipe sve bilo podređeno ta 2 igrača, Messiju i Ronaldo. Sa jednom jasnom razlikom. Ronaldo je imao doprinos na jednom meču i bukvalno ga nije bilo na čitavom šampionatu. On je bio manjak, to je igrač manje u svojoj ekipi po meni. Međutim, prošli selektor koji ga je stavio na klupi na šampionatu je dobio otkaz zbog toga, iako su imali veliki, onako, dobar rezultat. Isto mislim da se dešava u Argentini sa Messijem, međutim Messi daje nevjerojatan doprinos. Messi je do te posljednje finalne utakmice je bio na diobi prve pozicije na listi strijelaca, odlučio mečeve, njegove asistencije protiv Argentine će se pamtiti. Ta igra, jednostavno vi ne možete staviti Messi u isti ravan s jednim igračem i bilo koji trener da ga ima u ekipi, on bi mu bio u timu. Međutim, ono što je najbolje za Argentinu, za Messi ne mora da znači da je bilo najbolje za Argentinu, to se najbolje vidjelo u finalu. Argentina se mučila skoro sve mečeve, imala je te, da kažemo, preokrete, izgubljen meč protiv Egipta, sudijske odluke su taj meč, mogu da kažem, doveli do toga da sudijskim odlukama jednostavno Argentina prođe Egipat. To je bilo onako možda i za samu gledanost šampionata katastrofa da je Argentina ispala u tom momentu jer su svi željeli da vide Messi u finalu. Zatim preokret protiv Engleske i taj drugi dati gol je bio pod prekršajem Messi i to da kažemo da su 2 gola protiv Argentine, jedan protiv Španije i taj protiv Egipta poništeni upravo zbog sličnog faula zbog kog nije poništen gol Argentine protiv Engleske. Znači, taj VAR, te odluke sudijske su dosta doprinijele da recimo se stvori neka negativna atmosfera prema Argentini do samog finala, jer onako ljudi koji vole da gledaju fudbal ne žele čist fudbal, ne žele kontroverzne odluke arbitara, a najmanje ih žele na tom nivou. Kompletno svjetsko prvenstvo su pratile te takve odluke. Senegal izbačeno, mogu slobodno da kažem, sudijskim odlukama. Mišljenje Donalda Trumpa kada je pozvao Infantina da jednostavno suspenduje crveni karton njihovom napadaču Balogunu. To je jedna... I UEFA je tu sa
Aleksandrom Čeferinom reagovala i oštro osudila takvo miješanje u sport, jer sport mora biti čisto tih stvari. Jednostavno, pravila moraju biti ista za sve. FIFA je tu striktno prekršila pravila i onako, da kažem, u mojim očima, ali vidim i u očima mnogim na svijetu, to se pokazalo i prilikom dodjele pehara gdje se zviždalo i tokom svih utakmica i Infantinu i Trump upravo zbog miješanja u te odluke onako malo umanjila svoj ugled u očima običnog navijača, jer ipak mislim da je UEFA miljama kao organizacija ispred FIFA, bez obzira što je UEFA za Evropu, FIFA za čitav svijet. I velike kritike upravo upućene VAR-u, VAR sobi, VAR sudijama, navijači ogorčeni upravo zbog pregleda snimaka i zbog svih... Tako je, jer moja teorija, ono što ja stalno kažem, svaka greška koja se desi sa VAR-om ne može biti beznamjerna. Zašto? Jer ako imate sve uglove, po 8 kamera koje vas prate u 16 8 kamera sa loptom, dešavaju se situacije koje je teško odrediti, to odmah da kažemo. Mogu misliti kako je nekada sudijama bilo bez VAR-a ili sudijama koji sude Crnogorsku ligu gdje VAR-a nema, kada vi jednostavno vam treba po 5 minuta da sa 8 snimaka tačno vidite da li je bio prekršaj, bio 11-terac, offside, kako je to recimo crnogorskim sudijama da sada oni onako od oka, što bi se reklo, donesu neku odluku. Tako da jednostavno vidimo da je te odluke i sa VAR-om teško donositi, međutim na VAR-u se sve vidi i svaka odluka koja je neispravna VAR-u može biti samo namjera. Takvih odluka bilo, boga mi, dosta na ovom šampionata. Onda tu je u pitanju i kriterijum suđene ljudi koji sude u VAR. Za jednog sudiju iz Engleske, recimo taj prekršaj koji je VAR dosudio, to je poništio gol Egiptu, preko 20 fudbalera, trenera, sudija iz Engleske su rekli da se to u Engleskoj nikada ne bi svirao faul. Jer jednostavno čisto oduzeta lopta sa nekim blagim kontaktom na stopalo nakon oduzete lopte, takav prekršaj se ne dosuđuje. Onda je isti prekršaj, možda još blaži, protiv Španije, poništava se gol Španije protiv Argentine. I to je ono zbog čega su navijači rezignirani, jer jednostavno odluke moraju biti iste. Ili ćemo da poništimo sva 3 gola, ili ćemo da dozvolimo sva 3 gola. Ali ono što je simptomatično, svi ti golovi koji su poništeni ili dozvoljeni išli su u korist Argentine i to je ono što jednostavno moramo da kažemo, bez obzira koliko voljeli Messi je, koliko ja sam navijač Argentine, to kažem svima, ali meni jednostavno to smeta, ostavlja gorak ukus u ustima, jer ako vi imate na ovom nivou da može da se bilo šta umiješa u čistotu fudbala, u čednost fudbala, onda možemo da zamislimo šta se to dešava na nižim nivoima i koliko je tih navijačkih emocija prosut u sudijskim odlukama. Da, eto, na početku prvenstva se upravo govorilo da Argentini sve ide na ruku, da su i protivnici postavljeni tako da Argentina može lako da dođe do finala i onda se na kraju prvenstva desile su se te priče da je zapravo Argentina oštećena, a bio i taj jedan moment na utakmici sa Engleskom i taj transparent Las Malvinas son Argentinas. I tu navijači pronalaze razloge za eliminaciju Argentine u finalu i onaj famozni snimak. Zbog takvog jednog transparenta nikada se nijedna ekipa nije suspendovala sa takmičenja. Srbija imala slične, to jest navijači Srbije su imali slične transparente. Imali su navijači Kosova, imali su navijači Bosne, imali su navijači... Ovo sad pričam ne na ovom šampionatu, recimo Srbije nije bilo ili Kosova, nego pričam kroz tu fudbalsku istoriju bližu, da kažem, ovih 10 godina smo imali da se zbog raznih transparenata, političke konotacije te ekipe kažnjavaju. Čak i Hrvatska nekoliko puta, čak i protiv Crne Gore Hrvatska također. Međutim, nikada se nije izbacila sa nekog takmičenja. Do duše, nikada igrači sami na terenu to nisu uradili, ali bez obzira na to uslijedit će kazna. Ta će kazna biti finansijske prirode, bit će možda jedna utakmica igranja bez publike, ali kažem još jednom nikada izbačeni sa šampionata. Mislim da politiku potpuno treba odstraniti sa fudbalskih priredbi i to je politiku, rasizam, fašizam, sve te neke negativne konotacije, jer jednostavno svijet ide naprijed, mi stojimo. Ja mogu da kažem samo da je sasvim regularan dan na engleskim stadionama gdje je onako i započeta ta, kažemo, tradicija huliganstva koje govorimo da na Balkanu postoje te huliganske grupe koje prave probleme, koje su onako desničarske, sve nastrojene i nacionalističke i onako u tim nekim društvenim pogledima. Recimo, vi imate u Engleskoj svaka navijačka grupa
ima jedan dan, jednu utakmicu koju posveđuje LGBT populaciji gdje vidimo transparente u duginim bojama na stadionima. Znači, a vi danas, recimo na Balkanu, imate te nacionalističke povike koje je Srbin, Crnogorac, Hrvat, Albanac. Jednostavno, mi tapkamo u mjesto, ovo društvo i jednostavno uništava budućnost svoje djeci, svojim unucima i mislim da je krajnje vrijeme da se to nikada na Balkanu neće desiti. To je moje mišljenje da se onako malo dozovemo. Da li će ulazak, vidjeli smo da je Hrvatska odavno u Evropskoj uniji, da oni ne mogu taj desničarski narativ da izbace sa svojih stadiona. Mislim, evo, mi ulazimo, brzo će svi ući. Kad kažem brzo, Evropa mora da se ujedini. Crna Gora po tim kriterijuma je negdje najbliža i mi jesmo stvarno najviše ostvarili od svih kada govorimo ovako politički. Međutim, mi smo jako daleko od Evrope. Ali u jednom momentu i Rumunija i Bugarska i te zemlje istoka Evrope su također bili daleko od Evropske unije, pa smo eto, kada bi se vidjelo da im je to bitno i da prave neke pomake i oni onako nekako na mala vrata ušli u Evropsku uniju. Na kraju i sada u Rumuniji i Bugarskoj gotovo da nemate ovakvih ispada na terenima, gotovo da nemate. Jednostavno, Evropa, taj modern, civilizovan svijet vas vuče negdje da poželite vi da budete kao oni, pa se ja nadam da će taj ulazak u Evropsku uniju i nas malo onako ispraviti te negativnosti, da ćemo onako malo i sebe dozvati. Evo vidimo, ne znam, mi smo se nekad u bivšoj Jugoslaviji hvalili da imamo, ne znam, 50-60 nacionalnosti, nacija koje žive u našoj zemlji. Vi danas jednostavno imate kompletne države koje su upravo protiv toga da neka druga nacija živi u toj zemlji. Tako da, ne znam, evo, imamo sada najezdu, malo smo skrenuli sa fudbala, ali to je fudbalska tema, jer zašto je to fudbalska tema? Brzo ću to povezati, tu kopču. Vi danas imate u Crnoj Gori da vas na primorju, ne znam, uslužuju ljudi iz Meksika, Gvatemale, Filipina, Pakistana, Indije, a onda imate da jedan od najboljih igrača Španije dolazi iz Maroka, to je Lamine Yamal, pa imamo situaciju da je najveće srce na terenu po ulasku. Baš u tom finalu pokazao Nico Williams koji je iz Gane. I znate, imate meč koji se igra Maroko-Španija, recimo, stavite se u poziciju čovjeka iz Maroka, ili iz Gane, evo taj primjer Williamsa gdje je rekao da on nije svoje zlato medalje, već njegova majka, da on nije najbrži igrač, nego njegova majka koja je sa tom brzinom Saharu prešla na nogama da bi spasila život svojoj djeci. To je jedna životna priča koju nosi ta globalizacija. To je da vi već u nijednoj zemlji svijeta, možda u svim tim reprezentacijama nemate čisto jednonacionalne ili jednorasne, tako da kažemo, ekipe. Vi imate u Crnoj Gori u košarkaških reprezentacijama svih ovih godina tamnoputovih igrača i da su nam dobrodošli što više njih da igraju za Crnu Goru jer pokazuju da su zavoljeli ovu zemlju, nekove izjave, njihovi postovi na Instagramu, na društvenim mrežama gdje govore u superlativu o Crnoj Gori na način na koji dobar dio ljudi ne umije da se izrazi u svojoj zemlji u kojoj živi kao što to oni rade. I ja mislim da kako vrijeme bude odmicalo će toga biti sve više i kažem još jednom da će se te negativnosti onako pogotovo sa Balkana iščistiti i da jednostavno, eto pa vidite koje su to zemlje koje napravi. Nećete od Engleza vidjeti da naprave taj neki od Njemaca, od tih zapadnih zemalja razvijenih, da im se desi od Amerikanaca takav incident, ali se dešava u Crnoj Gori rasistički ispad, dešava se u Srbiji, dešava se u Hrvatskoj, na Kosovu, u Argentini. Ipak su to onako zemlje sa malo drugačijim uređenjem i malo drugačijim načinima života. Najljepša priča prvenstva, po tvom mišljenju, odnosno za tebe? Šta ti je, ili možda ko ti je bio najveća inspiracija? Pa nisam o tome razmišljao. Onako, i kad smo razgovarali na ovu temu, ja jednostavno... Najljepša priča mi sigurno je nešto što je isplivalo onako u prvi plan nakon osvajanja prvenstva svijeta. To je, ja sam malo emotivan na te stvari, a to je bek španske reprezentacije Kukurelja, gdje smo saznali da... Mislim, znali smo to od prije, ali onako je ta potresna priča njegova gdje on daje taj intervju u suzama gdje kaže da jednostavno on ne šiša i ne veže kosu na utakmicama kako bi njegov autistički sin mogao da ga lakše prepozna na terenu i
nakon tog meča on je bio na terenu sa svojim sinom i mislim da je to onako za mene jedna divna priča. Da, brojni navijači su se čudili zašto tolika kosta, zašto puštena, kako može. Ja njega nisam ni igrom niste mogli da ga ne cijenite jer on zaista je veliki igrač, ali jednostavno njegova neka energija, to ponašanje na terenu, on nije bio nikada moj favorit, da kažem, fudbalski. Ali nakon te dirljive priče on je postao jedan od mojih omiljenih heroja i fudbalera na terenu. Imamo još jednu lijepu priču koja je privukla i privoljela brojne nove fanove, ajde da kažemo, fanove svjetskog prvenstva, Vozinja i Cabo Verde. I sada se on našao u Fifinom Dream Teamu, fanovi tako izabrali. On je upravo u toj grupi pored Martineza, pored Mbappéa, Haalanda, Messija, Bellingama. I ne samo to, već po nekim informacijama, naravno, Amerika je, zato kažem, taj ekonomski moment marketinški je jako dobar da je ušao u fudbal na taj način jer će dobiti sve više pokloni kako može više, jer on je globalna stvar. Ali dobili smo informacije da David Beckham ga je želio u svom timu sa Messijem, a već je doveo Kazemira, da ga je želio u svom timu u Interu iz Miamija, bez obzira što on ima 40 godina, međutim čovjek je pokazao jednu zavidnu klasu. Jedina ekipa na svijetu, na ovom svjetskom šampionatu, koja nije poražena u oba meča sa finalistima svjetskog prvenstva, to je sa Španijom i Argentinom. I vi imate jednostavno te neke selekcije poput Zelenovrtskih ostrva od kojih smo očekivali da primaju po 5 gola, međutim, oni su onako na najbolji način pokazali da i male zemlje imaju svoju šansu na velikim takmičenjima i pokazali da taj globalni marketing i taj Vozinja koji ima nekih, ako se dobro sjećam, oko 10.000 pratilaca i to većinom sve iz svoje zemlje na društvenim mrežama može da dođe, ja mislim sada je preko 30 miliona već. A sad ćemo da provjerimo, ali bukvalno za 24 sata je dobio 7 miliona. On je došao do 7 miliona, sljedeći dan mu je bio na 12 jer sam baš pratio taj fenomen kao neku iz marketinga jer to je moja struka. Da, sada je na 29,5, evo i mi ćemo ga zapratiti. Je li tako? 29,5, znači eto imate nešto nezamislivo da je čitav svijet poludio za jednim čovjekom koji relativno nije napravio ništa u karijeri u fudbalskom smislu na tom najvećem nivou do pojavljivanja na svjetskom prvenstvu sa jednom malom zemljom kakva su Zelenovrtska ostrva i da su njegove igre protiv Španije, znači upravo na tom prvom meču gdje je bilo 0-0, gdje je na velika Španija, nije mogla da da njima gola. Vidjeli smo da da gol Argentini, da da 4 gola, 3 gola, bilo kome onako sa lakoćom i onda onako dobijate te ekipe prema kojima se gaje simpatija. Mogu da kažem da je mene Senegal onako najviše iznenadio, da je vodio, da je trebao da slavi protiv Francuske u prvom meču, da je trebao da eliminiše Belgiju, da je trebao da uradi mnogo više na ovom šampionatu. Međutim, eto, to je jedna ekipa koju onako sudije nisu dozvolile da pokaže više. Vidjet ćemo do kada će igrati igrači poput Manea koji je njihova glavna snaga. Međutim, ta ekipa ima nevjerojatan potencijal. Eto, svima nam nedostaju utakmice svjetskog prvenstva. Kako smo se navikli koliko mjesec i po dana, prvo svakodnevno i onda u dozama sve te utakmice i zaista fanovi sad imaju problem. Imali su zabavu, uživanje. Tako je, ali okrećemo se polako u europskom fudbalu. Evo, vidjeli smo, nažalost, naše ekipe 9 mečeva, 9 poraza, jednostavno katastrofa na terenu gdje mislim da evo već nešto treba dobro da se promijeni u crnogorskom fudbalu, ali kreću ostale. Evo, Cabo Verde je dao koncept da ga primijenimo. Može mala država? Možemo kao zemlja sigurno. Ja sam siguran da je naš tim kvalitetom mnogo ispred Cabo Verde ili Zelenovrtskih ostrva da prevedemo i nadam se da ta priča može biti inspiracija našim igračima koji imaju motiva. Znači, ne hvalim, ali ne nedostaje im tog motiva, ali mislim da jednostavno mi moramo da u našim glavama prvo promijenimo način funkcionisanja jer to neće donijeti rezultata ako do toga ne dođe. Mi smo na istim pozicijama, jednostavno smatramo da je to dobro i da tako ne treba mijenjati dok se sve oko nas urušava. Nije to samo u sportu, u fudbalu, ja to vidim najviše u obrazovanju, mislim da i kulturi, pogotovo crnogorske omladine, mislim da ćemo imati velikih problema u narednih 20 godina sa upravom omladinom koja trenutno izlazi iz naših škola sa načinom edukacije,
Vidimo da nam i medicinska pomoć, pogotovo naravno za te adolescente, za djecu, je jednostavno na najnižem nivou, da tu gubimo bitku, da jednostavno ne znamo ni da priđemo omladini i vidjet ćemo na što će ovo sve izaći. Ja nisam optimista, ali eto, ako se neko bude bavio crnogorskim društvom u narednom periodu, sigurno će imati težak posao da napravi te korijenite promjene u svim sferama.